Na sjednici održanoj 26.10.2019. godine Skupština Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti BANU donijela je odluku kojom se usvaja rezolucija o bosanskom jeziku. Rezolucija u 18 tačaka nastala je kao posljedica intenziviranja pokušaja osporavanja bosanskog jezika i ugrožavanja prava Bošnjaka na određenim dijelovima domovinskog prostora. Svaka tačka ili poglavlje povelje tretiraju ključne segmente jezika, podsjećaju na argumente i historijske fakte koji ukazuju na postojanje i historijsku važnost bosanskog jezika. Publikacija rezolucije oplemenjena je grafičkim i umjetničkim prikazom te historijskom dokumentacijom iz BANU galerije. Bošnjačka nacionalna fondacija sponzorirala je izradu, publikaciju i promociju rezolucije koja je upriličena u Sarajevu 7. decembra 2019. godine.